Uhapšeni su Milan Tupajić, bivši poslanik SDS-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske, ratni komandant policijske stanice Sokolac Dragan Obradović, te bivši pripadnici Vojske Republike Srpske Miladini Željko Gašević, Momir i Branislav Kezunović i Jadranko Šuka. SIPA je naknadno uhapsila i Momčila Pajića i Aleksandra Gordića, dok je od Kanade zatraženo izručenje Nikole Koprivice. Osumnjičeni se terete da su u mjesecu rujnu 1992. godine u okviru širokog i sistematičnog napada na civilno stanovništvo bošnjačke nacionalnosti isplanirali, organizirali i sudjelovali u ubojstvu 44 civila bošnjačke nacionalnosti iz sela Novoseoci općine Sokolac i progon civilnog stanovništva sa navedenog područja. U boračkoj organizaciji Sarajevsko-romanijske regije ističu da su upoznati da se o navedenom slučaju vodi istraga, ali tvrde da istraga ide u pogrešnom pravcu. Niko ne može, ni od nas, reći da ovaj zločin se nije dogodio i da je ovo jedna jedina tamna mrlja na opštini Sokolac, ali je nedopustivo da za ovo budu osuđeni ljudi koji za to apsolutno nisu odgovorni, a oni koji su odgovorni budu na slobodi. Je li normalno da neko ko je za nešto odgovoran ode i s nekim se dole nešto nagodi i njega svih mogućih odgovornosti neko slobodi, a onda ljudi koji apsolutno nisu odgovorni odgovaraju. Lalić dodaje da cilj boračke organizacije nije zaštita onih koji su počinili zločine. Naš cilj je istina, a mislim da je to i interes porodica ubijenih Bošnjaka, dodaje Lalić. Zato molim ove porodice, oni su bili na licu mjesta. Oni znaju koga su vidjeli, znaju ko je bio dole. Samo ih molim da kažu istinu i ništa drugo. Radi vas i radi onih pokojnika, za koga god saznamo i dokažemo da je odgovoran, apsolutno ne bježimo da odgovaram, ali tvrdim da istraga ide u pogrešnom pravcu, da li sad tu radi politika, da li radi pare, da li radi raznorazne nagodbe. Lalić ističe da će boračka organizacija uhapšenima pružiti pravnu i materijalnu pomoć, ali to očekuju i od institucija Republike Srpske. Posebno na nivou Bosne i Hercegovine, da jednom oni prevaziđu svoje lične interese i svoje bogatstvo, možda im neće trebati, možda ga neće imati kako ni trošiti, da jednom kažu pošteno da je ovakvom ponašanju dosta. Ili da nam kažu da oni neće to da rade, pa da vidimo ko će doći. Interesuje nas samo pravda. Borci zahtijevaju od predstavnika Republike Srpske u zajedničkim institucijama BiH da u cilju pravde pokrenu aktivnosti kako bi pred sudom BiH odgovarali i oni koji su počinili zločine nad srpskim narodom.